Ne, pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Francuski velikan Bordeaux više nije profesionalni klub. En-Nesyri postao najskuplje pojačanje u historiji Fenerbahčea. Stefan Savić novi fudbaler Trabzonspora. Domagoj Vida se oprostio od reprezentacije Hrvatske. Iza nas je novo uzbudio fudbalska sedmica, a počele su i olimpijske igre. U skladu sa tim bit će i naša nova Betole vikend ponuda. Počinjemo najprije sa dvjema utakmicama koje se igraju na olimpijskim igrama. To su naravno utakmice između Francuske i Gvineje, te utakmica između Japana i Malija. Nakon toga dvije utakmice Super lige Srbije. Najprije meč između Jedinstva i Zuba i Partizana, nakon toga između Radničkog iz Niša te TSC Bačke Topole. Za kraj utakmica Slovenske lige između Kopera i Olimpije iz Ljubljane. Naravno, na ovih pet utakmica dostupno vam je tipovanje na Instagram profilu Pregled sedmice, a nagradni fond ove sedmice iznosi 30 km. Olimpijske igre su počele kada je fudbal u pitanju, a već prvog dana imali smo nezapamćene scene. Iako je sudija Glenn Iberg iz Švedske sudio kraj utakmice između Argentine i Maroka nakon što je Argentina postigla gol u 106. minuti utakmice, igrači su se ipak ponovo pojavili na terenu nakon sat i po pauze. A razlog toga je što je sudija želio pregledati VAR snimak izjednačujućeg gola Argentine. Nakon toga on je donio odluku kako gol ipak neće biti priznat, te su odigrane još dodatne 3 minute i tek je onda ponovo dosuđen kraj. Ovako nešto još nismo vidjeli u svijetu fudbala, pogotovo ne na olimpijskim igrama. Ove sedmice desio se i prvi veliki odlazak iz Bayern Minhena, a Bayern će napustiti desni bek Nusair Mazraoui. On će postati novi fudbaler West Ham Uniteda, a transfer će iznositi 15,5 milijuna eura fiksno plus 4 milijuna eura kroz bonuse. Mazraoui je prihvatio sve uslove koje mu je West Ham postavio, te će od naredne sezone igrati u engleskoj Premier ligi. Reprezentativac Bosne i Hercegovine Armin Gigović od ove sedmice također ima novi klub. On je potpisao ugovor sa novim bundesligašem, odnosno sa ekipom Holstein Kiela. Gigović u Njemačku dolazi iz Rostova, imao još nekoliko ponuda, prije svega iz Mitjelanda, ali se na kraju odlučio za transfer u Njemačku Bundesligu. Bila je ovo tužna sedmica za francuski fudbal, ali i svjetski fudbal općenito. Francuski velikan Bordeaux od ove sedmice više nije profesionalni klub. Nakon 87 godina profesionalnog statusa, Bordeaux je ove sedmice postao amaterski klub. Ugovori sa njihovim fudbalerima su se raskinuli, a trening centar je zatvoren. Razlog svega ovoga jesu veliki financijski problemi u kojima se klub našao. Nije trebalo dugo da se ponovo vratimo burnim stvarima u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. U ovoj sedmici pojavile su se informacije kako će Emir Spahić napustiti reprezentaciju Bosne i Hercegovine, i to svega nekoliko sedmica nakon što je imenovan za direktora reprezentacije. Navodno je došlo do određenih problema na relaciji između Spahića i čelnih ljudi Fudbalskog saveza. Još uvijek se radi o nezvaničnim informacijama, te se očekuje da se uskoro ova situacija razjasni. Fenerbahče je u sedmici koja je iza nas predstavio najskuplje pojačanje u historiji kluba. Marokanski fudbaler Yusuf En-Nesyri od ove sedmice je zvanično novi fudbaler Fenera, te je sa ovim klubom potpisao ugovor do ljeta 2029. godine. On je bio velika želja Josea Mourinha, pa ga je zato Fener platio rekordnih 20 milijuna eura. Hrvatski fudbaler Ante Rebić mogao bi uskoro okončati svoju fudbalsku karijeru. Nakon što je Rebić stigao na pripreme Bešiktaša, jasno mu je poručeno kako u tom klubu više ne računaju na njega. Međutim, Ante ipak planira odraditi svoj ugovor sa Bešiktašom do kraja, a on važi do ljeta 2025. godine. Nakon toga pojedini mediji navode kako Rebić razmišlja okačiti kopačke u klin. Rebić je spreman kompletnu ovu sezonu presjediti na klupi, a za sjedenje bi mu pripalo 2,5 milijuna eura. I Stefan Savić od ove sedmice ima novi klub. Iako ima još godinu dana ugovora sa Atletico Madridom, oni su ipak dogovorili sporazumni raskid suradnje. Savić je tako nakon 9 godina napustio Madrid, te je sada postao novi fudbaler turskog Trabzonspora. Sa Trabzonsporom je potpisao trogodišnji ugovor, odnosno ugovor do juna 2027. godine, te je već predstavljen u svom novom klubu. Nezapamćene scene viđene su ove sedmice u Splitu na predstavljanju Ivana Rakitića. Kao što je poznato još od prošle sedmice, Ivan Rakitić je novi fudbaler splitskog Hajduka. A ono što je posebno bitno navijačima Hajduka jeste da se Rakitić odrekao čak 15 milijuna eura u Saudijskoj Arabiji, te došao u Split. Sam taj čin dovoljno znači navijačima Hajduka, a Rakitić je ove sedmice potpisao i ugovor sa splitskim klubom. Novi klub od ove sedmice ima i Lazar Marković. Lazar Marković sada ide daleko od Europe, te će karijeru nastaviti u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Ovaj krilni fudbaler je u sedmici koja je iza nas potpisao ugovor sa Bani Asom. Naravno, radi se o klubu koji se takmiči u Ligi Ujedinjenih Arapskih Emirata. I zaboravljeni Erik Lamela od ove sedmice ima novi klub. Lamela je potpisao ugovor sa
igrački majkom i to na 3 godine, a on dolazi iz redova španske Sevilje u kojoj se u posljednje vrijeme i nije pretjerano naigrao. Za Lamelu su se borila još 2 grčka kluba, u pitanju su PAOK i Olimpijakos, ali na kraju ipak u ovoj bitci pobjedio AEK. Domagoj Vida je ove sedmice objavio važne vijesti. U ovoj sedmici Domagoj Vida je saopštio kako više neće nastupati za reprezentaciju Hrvatske. On je o tome obavijestio predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza te selektora Zlatka Dalića. Za hrvatsku reprezentaciju Vida je nastupio čak 105 puta te je ostavio dubok trag. Za Hrvatsku je nastupao na čak 7 velikih takmičenja te osvojio 3 medalje. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, idemo sada pogledati koje to igre sedmice. Za igrača pregledne sedmice odabrali ste Ivana Rakitića. Za novog igrača sedmice kojeg možete glasati u komentarima, idemo sada na centralno pitanje. Da li Rakitić pravi ispravan potez dolaskom u Hajduk? Da, 79%, ne 21%, preune sedmice glasalo je 188 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi. Da li Emir Spahić treba napustiti reprezentaciju Bosne i Hercegovine? Još jedno zanimljivo centralno pitanje za vas, a glasati možete klikom na prvi link u deskripciji. Vama hvala što ste ove sedmice bili uz pregled sedmice, mi se gledamo vrlo brzo u novim videima, do tada, lijep pozdrav!